Rodvaću se s mamom. Trenutno imamo na ski centru oko nekih 45 cm snijega. I na ovome kampu preporučujem da svi dođete zato što je prelijepo. Snijeg koji će sigurno u skijalištima Crne Gore i ski centru Klaših 1600 u mnogome značiti iz razloga što prije svega ćemo imati jednu sigurnu sezonu dok se nadam da će trajati makar do kraja februara. Sanjkat ćemo se. Uspjeli smo odraditi Crnjana Radoje pripremiti samu zimsku sezonu. Ovo mi je prvi put da skijam i jako nam je lijepo. Ovo su gosti koji su najvjerovatnije već bili u Kolašinu. Ja sam ovdje, ovo mi je drugi put ovdje da budem, prošle godine i ove, i meni je baš lijepo, imamo lijepe apartmane. To su domaći gosti. Dolazio sam, češće dolazim, ali nikad nisam bio na skijanju. Ovo mi je prvi put. Gosti iz Albanije. I am from Albania. We come for 2 nights to see the place. It's my first time here. It's a beautiful place. Veliko je, vjerujte mi, interesovanje, veliki su upiti i ovih dana očekujemo veću posjetu i posjetu iz cijelog regiona. I am from South Africa. This is my first time here in Montenegro and Kolašin. It's our first time seeing snow, so we're very, very happy. I nadam se da će ova sezona biti jedna od najboljih sezona u Kolašinu. Iskijati se, svašta nešto radi.